Dojava o postavljenoj bombi stigla je oko 9 časova. Pripadnici specijalne policijske jedinice utvrdili su da je reč o lažnoj dojavi. Nakon toga zaposleni u sudu vratili su se na posao. U Novosadskoj palati pravde u Sutjeskoj ulici nalaze se osnovni, viši, apelacioni i privredni sud, kao i više i apelaciono javno tužilaštvo.